Zakon o oružju i municiji koji je stupio na snagu u aprilu ove godine između ostalog podrazumijeva obaveznu zamjenu oružanih listova kojima je istekao rok važenja. Na području Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo samo 10% građana zamijenilo je oružani list, a rok za zamjenu je 31. decembar 2016. godine. Oružni list izdaje se s rokom važenja od 10 godina, a licima starijim od 65 godina izdaje se trajno. Zamjena oružnog lista košta 180 konvertibilnih maraka. Sankcije za nepostupanje u skladu sa navedenim odredbama zakona su da će se novčanom kaznom iznosu od 1200 konvertibilnih maraka do 1500 konvertibilnih maraka kazniti fizičko lice za prekršaj ukoliko do 31. decembra ne podnese zahtjev za zamjenu oružnog lista. I pored novčane kazne zapriječena je i zaštitna mjera oduzimanja oružja, municije i isprava o oružju. Građani, ukoliko ne žele da više drže oružje za ličnu bezbednost, isto oružje mogu da prodaju, da sami nađu kupce i prodaju, ili da ga prodaju putem posredstvom preuzeća za promet oružja, prodaju oružja, zatim mogu oružje da poklone. Na području Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo registrovano je 620 komada oružja, čiji vlasnici trebaju zamijeniti oružni list. Apelujemo i pozovemo građane da u zakonskom roku izvrše, odnosno podnesu zahtjev za zamjenu oružnog lista, znači do 31. decembra 2016. godine, kako ne bi snosili odgovarajuće sankcije. Do 31. decembra 2016. godine, do kada je rok za zamjenu oružnog lista, također teče i postupak legalizacije oružja. U ovom postupku građani nisu dužni dokazati porijeklo oružja.